Završeno je javno izvlačenje 35 članova i 5 zamjenskih članova Skupštine građana grada Banja Luka. Cilj ovog projekta je poboljšanje kvaliteta lokalne demokratije, kreiranje prilika za građane da aktivno učestvuju u inovativnim procesima u Banja Luci. O tome ćemo više saznati u uključenju mog kolege Antonija Popovića, njegovog sagovornika. Antonio, dobro jutro. Dobro jutro, Tanja, i dobro jutro svim gledalcima jutarnjih programa Televizije Republike Srpske. Baš kao što si rekla, dakle, članovi Skupštine građana, mi ćemo upravo saznati ko su oni, koji su sve njihovi zadaci, kada će biti organizovana prva Skupština, a to su u stvari samo neka od pitanja koja ćemo postaviti Siniši Marčetiću, koordinatoru ovog projekta, a predstavnike gradske uprave. Dobro jutro, Siniša. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala ti u stvari što se i odazvao ovako rano da učestvuješ u jutarnjem programu. Dakle, koliko je građana bilo zainteresovano i koji su kriterijumi bili sve potrebni da bi se oni izabrali i dakle imamo 35 stalnih i 5 zamjenskih članova. Pa da nam kažete koji su to bili kriterijumi. Tako je, nakon što smo podijelili 5000 pozivnih pisama u našem gradu, dobili smo 347 prijava naših građana i građanki, od kojih smo izabrali slučajnom metodom 35 koji će učestvovati. Imamo 5 rezervnih članova u slučaju da bude nekih nepredviđenih okolnosti i neko od izabranih članova ne bude mogao učestvovati. U obzir smo uzeli određene kriterijume od kojih su neki dob, pol, nivo zaposlenosti, obrazovanja, etnička pripadnost i sl. Uzeti su statistički podaci, a s obzirom na temu koju je grad delegirao ove godine, malo smo povećali učešće mladih ljudi. Dakle, ko su članovi koji su izabrani? U smislu, da, sad ste spomenuli starosnu strukturu, objasnit ćete nam malo to. I da li će oni primati neku određenu naknadu za svoj angažman? Građani koji budu zasjedali u Skupštini primat će naknadu za svoj rad. Znači, u zavisnosti od broja sjednica, odnosno dana njihovog rada, oni će biti plaćeni. Sada nam objasnite tu starosnu strukturu mladi ljudi. Šta to znači mladi ljudi? Među tih 35 stalnih i ovih 5 zamjenskih, da nam malo to objasnite. Što se tiče same skupštine, ona je planirana da se održi u mjesecu februaru, vikendima. Grad je delegirao temu mladi i preduzetništvo, tako da s obzirom na temu izabrali smo Dom omladine kao idealan prostor za realizaciju skupštine. Što se tiče kriterijuma na osnovu kojih su građani izabrani, to je pored starosne strukture, kao što sam već rekao, nivo obrazovanja, etnička pripadnost, pol i slično, gradsko područje grada. Tako da, kada kažem da smo povećali malo učešće mladih, to je baš u odnosu na to što je tema mladi, kako unaprijediti preduzetništvo, na koji način zadržati mlade u našem gradu, da ovdje privređuju i osnivaju svoju porodicu. Osim ove teme koja je prva, dakle, preduzetništvo i mladi, da li će biti još nekih važnijih tema koje će biti na dnevnom redu sjednica Skupštine građana i šta nakon što te teme razradi Skupština građana? Pa, proces deliberacije se odvija u nekoliko faza. Prva faza je faza učenja gdje će naši građani moći da od eksperata iz ove oblasti čuju neke informacije koje mogu biti korisne, da u drugoj fazi, u fazi rasprave, mogu da raspravljaju na temu preduzetništva i u trećoj fazi da odrede preporuke koje će se iznijeti odbornicima naše skupštine. Odbornici ne moraju da prihvate te preporuke, ali vjerujemo i praksa je u evropskim gradovima da odbornici vrlo rado saslušaju svoje građane i te preporuke obično budu prihvaćene. Dakle, koliko to znači za banjaluške mjesne zajednice i njihove savjete ova formiranje Skupštine građana? Skupština građana je jedan novi, inovativan princip demokratije koji ima za cilj da uveže grad i građane, odnosno da pruži građanima još jedan način na koji mogu da se uključi u participativne demokratske odluke na lokalnom nivou. Tako da, što se tiče mjesnih zajednica, mi smo se potrudili prilikom podjele pozivnih pisama da stignemo u svaki dio našeg grada, kako gradsko, tako i prigradsko područje i seoska domaćinstva,
Također, naši sugrađani mogu za više informacija da posjete naš web sajt na stranici grada. Postoji rubrika za Skupštinu građana gdje postoji pravilnik, neke osnovne informacije, na kraju krajeva i kodovi po kojima su izabrani građani. Također, htio bih da iskoristim ovu priliku da građane koji su izabrani će biti obaviješteni od strane koordinacionog tima o daljim informacijama, odnosno o učešću kada počinjemo i koje su njihove obaveze. Ovaj se projekt sprovodi u saradnji sa Savjetom Evrope. E sad, sa kojim iskustvima, odnosno gradovi u Evropskoj uniji, sa kojim iskustvima se sve susretali i koliko će to značiti njihova iskustva za Savjet građana Banja Luke? Ja bih iskoristio ovu priliku da se zahvalim Savjetu Evrope na podršci u realizaciji ovog projekta i pohvalio bih grad Banja Luku kao jedan od prvih gradova na prostoru jugoistočne Evrope koji će kroz ovakav proces organizovati građane i čuti njihovo mišljenje, stavove i preporuke. Mnogo je dobrih evropskih primjera koji dolaze iz zapadne Evrope. Postoje čak gradovi u kojima građani mogu na osnovu prikupljenog broja potpisa da sami delegiraju temu i zasjedaju ukoliko smatraju da je potrebno. Tako da Banja Luka će biti jedan svijetal primjer regionu na koji način možemo da kroz proces deliberacije uključimo građane i čujemo njihov glas. To će svakako unaprijediti povjerenje između same gradske administracije i naših sugrađana. To je otprilike i odgovor na ovo posljednje pitanje, ali možda ga mogu i pročitati u svakom slučaju. Da li je ovo korak ka većem učešću građana u odlučivanju u gradu na Vrbasu i jačanju povjerenja između građana Banja Luke i gradskih vlasti? Vi ste to odgovorili, dakle to je to. Tako je, ja vjerujem stvarno da je ovo jedan zdrav i fin projekat u kojem možemo puno da naučimo i ovo je sada tema ove godine, u narednim godinama vidjet ćemo u kojim ćemo pravcima ići. Možda bude prilike i da naši građani u nekoj budućnosti budu sami birali temu. Siniša, mnogo vam hvala što ste se družili s nama u jutarnjem programu, što ste poranili ovako prohladno jutro. Ne znam tačno kolika je temperatura, ali ovako pod ovom vlagom rekao bi čovjek da ima bar -5. Hvala vama i vi ste hrabri ovo jutro. Hvala još jednom.